Dobrodošli u Osječko-baranjsku županiju i općinu Erdut. Na taktilnoj ploči koja je pred vama, laganim pritiskom prsta na digitalne tipke dobit ćete niz korisnih govornih informacija o poznatijim turističkim lokalitetima i kulturnim sadržajima. Nakon zvučnog signala započnite novo pretraživanje. Za izbor jezika dodirom pronađite prvu tipku na gornjem lijevom kutu ploče. Dobrodošli u Osječko-baranjsku županiju i opštinu Erdut. Pritiskom prsta na digitalne prekidače dobit ćete niz korisnih glasovnih informacija o popularnim turističkim i kulturnim atrakcijama. Nakon zvučnog signala započnite novu pretragu. Welcome to Osijek-Baranja County and Erdut Municipality, where you will, by softly finger pressing the digital switches, get a series of useful voice information on the famous tourist localities and cultural contents. After the beep sounds, start a new search. To select a language, tap to find the first switch in the upper left corner of the board. Glasnoća. Na prvoj desnoj tipki možete poglasniti, a na drugoj desno utišati ton. Pomicanjem prsta prema desno, na sljedećoj tipki dobit ćete opće informacije o sadržajima i korištenju taktilne digitalizirane ploče. Sjever, gore. Zapad, lijevo. Jug, dolje. Istok, desno. Svetište Gospe od Utočišta. U samom središtu naselja smješteno je jedno od najznačajnijih marijanskih prošteništa istočne Hrvatske, crkva Gospe od Utočišta, s čudotvornim kipom Majke Božje, što su ga 1704. tamo prenijeli osječki Isusovci. Erdutska kula. Na najvišoj uzvisini iznad Dunava, sjeverno od središta Erduta, nalazi se Erdutska kula, kao ostatak obrambenih zidina srednjevjekovnog grada, koji se spominje od 1472. godine. Očuvana je troetažna renesansna kružna kula s terasom u uzvišenom gornjem dijelu nazubljenih kruništa.